bez vude pojma. Inače, leukocitoza je vrlo redko, znači. Sinhrono povećanje svih leukocita. Nemate vi leukocitozu gde je nepromenjena leustrana formula. Leukocitoza, povećanje broja leukocita ide na račun povećanja jedne vrste beličevine. E zato, kad vi kažete leukocitoza, ništa biste rekli. Treba da kažete da li je to leukocitoza sa neutrofilijom ili eozinofilijom ili bazofilijom, limfomonocitozom. Kad ide neutrofilija? Kod piogenih infekcija, streptokoke, stafilokoke, kod intoksikacije, egzijent, kod nekroze, infarkta, kreće u neutrofiliju da srede to što treba. Kod krvaranja i hemoliza, rekli smo, zbog ubacivanja depoa krvi u cirkulaciju. U depoima ima propaćeno više leukocita i trombocita, kojih leukocita najviše? Pa neutrofila njih ima najviše. Da kažemo šta je leukemoidna reakcija? To je ubacivanje u krvi mladih oblika granulocita neutrofila kod jako teških infekcija. Sepse, pneumonije. E sad pogledajte, kod tih teških infekcija, jednostavno, postoji stimulus za većom produkcijom neutrofila. E onda koštana srž ubrzava produkciju neutrofila i ubacuje i mlađe oblike u cirkulaciju. Jednostavno, ono što je retikulocitoza za eritrocite, to je leukemoidna reakcija za neutrofila. Srećom, to nije leukemija, liči, mlađi oblici, ali nije. Ajmo neozinofiliju. Eozinofilija prati pristup paraziti u organizmu. Nećete vi povećati eozinofile kod vašeg organizma, kod organizma vašeg pacijenta, da nema neki parazit. Ili prati antigen antitelo reakcije, znači alergijske bolesti, autoimune bolesti i na kraju svih infektivnih bolesti skaču eozinofili. A prati reakciju na antigen antitelo, to se zove zoja zdravlje, eto budi se zdravlje, krenu imunni sistem da radi. I neke kožne bolesti rengen zračenja isto bi se eozinofilije. Bazofilija prati rengen zračenja. Hronični sinuzitis je najviše sa bazofilima, nemoj da pitate zašto. Pozasplenektomija, zašto najviše bazofili rastu, opet nemoj da pitate zašto. Jer ako mi izvučemo slezinu, smanjuje se inhibicija stvaranja ćelije krvi u koštanoj srži, smanjuje se sekvestracija, treba bi da porastu sve ćelije krvi, zašto najviše bazofili, opet vam kažem, nemoj da pitate. Ajmo na limfocitozu. Limfocitoza je fiziološki kod dece. Sve što kod odraslih daje neutrofiliju, kod dece daje limfocitozu, znači ove piogene infekcije i tako dalje. Onda virusne infekcije, tuberkuloza, sifilis idu sa limfocitima. I neke endokrine oboljenje uvek idu sa povećanjem limfocita, dijabetes, hipertiroze. Monociti se javljaju kod tuberkuloze subakutnog bakterijskog endokardita i zapamtite, postoje prelažene infektivne bolesti. Ako vi kod vašeg pacijenta nalazite duže vreme persistentnu monocitozu, nešto povišene monocite, posumnjite da su negdje u njegovom organizmu ostali živi mikrobi u latentnom stanju. Recimo, posle tifusa, preloženog tifusa, nalazite monocite povišene postoklice, onoša žive salmonelo žučim putima. Idemo na regulaciju funkcije koštene srži. Kod nas, kod odrastih, je aktivna samo crvena koštena srža u pljosnatim kostima. Ali u slučaju potrebe, može se aktivirati i žuta koštena srža u dugim kostima. A u veoma teškim stanjima i jedra može da počne hematopoezu. To je ona ekstra medularna hematopoeza. Jer jedra je u toku fetalnog života bila hematopoetski organ, ona tu funkciju može da povrati. Ajmo na regulaciju funkcije. Ko sve, znači, kontroliše funkciju srži? Humoralni, nervni faktori, slezina. Humoralni faktori, primarni hormoni, eritropoetin, somatotropni hormon, testosteron, više od estrogena. Zato muškarci imaju veće broj krvnih ćelija. Tirohormone, normalno, uopšte i pacemaker i metabolizma. Nervna regulacija, simpatikus naročito, mečici koji imaju veće simpatikus imaju veće broj krvnih ćelija. Slezina razgrađuje krvne ćelije i inhibira proliferaciju ćelije srži. Izgleda i slezina, u krv ulaze peptidi koji su praktično hormoni, stižu do koštane srži i tamo izgleda potencijaju one kalone koji smanjuju proliferaciju. Poremeći regulacije srži se manifestuje kao hipo i hiperplazija. Hipoplazija, to jest hipofunkcija, može biti prava. Ma to je prava aplazija srži. Uzroci, sve što daje aplaziju srži, fizički, hemijski, medikamenti, posljedice pancitopenije. A može hipoplazija, hipofunkcija da bude samo maturaciona. Kad vi u koštani srži možete naći i veće broj ćelija, ona može biti hiperplastična, ali je funkcija smanjena, pa je to kod perniciozne anemije, stavka B12. Hiperfunkcije. Može biti pravo, stvarno, nažete lepo, hiperplastično srž. Zbog jačeg deja sa stimulirućih faktora. Aj, kamo sreće, sedemo i ono, odemo recimo u Mehiku ili u Peru, na Ande, pa visoka nadmorska visina, pa mnogo eritropoetina. Pa da mislite, vratimo se u Beograd. Aj, ali ćemo imati mnogo eritrocita. A maligna, ne do Bog, primarni na Ande, pa visoka nadmorska visina, pa mnogo eritropoetina. Pa da mislite, vratimo se u Beograd. Aj, ali ćemo imati mnogo eritrocita. A maligna, ne do Bog, primarni tumori srži, maligne mijeloproliferativne bolesti.
i sekundarni tumor izdrži. Metastaze je primarno maligna limfa, prolimfratina bolesti u lavu. Ajmo ovdje da uradimo ovo što se kaže matične ćelije hematopoezi. Ajde, pluripotentne matične ćelije. Hematopoezi, diferencijalno im vozbeđuju nastanak unipotentnih matičnih cikronih loza. Šta su kronoloze? Eritrocitna, granulocitna, monocitna, trombocitna, limfocitna. Te ćelije, znači ove unipotentne, označujemo sa onocefe u colony forming unit. Gde se nalazi? Među ćelijima kostne srži i među ćelijima periferne krvi. Morfološki, pluripotentna matična ćelija liči na mali limfocit. Teško je pod mikroskopom i razdvojiti od malog limfocita. Matične ćelije nisu sposobne samo obnavljanju. Od jedne matične ćelije prosto te oba mogu da nastanu dve. Kontrola operacije je lokalna i nije razjašnjena. Uticaj mikrosredine, humoralni faktori, neka međućelijska interakcija. I ta sposobnost samo obnavljanja nije neograničena. Ako neki štetni faktor, zračenje, citostatici, smanji populaciju matične ćelije na 10 ispod 10% samo obnavljanje nestaje, evo jasna aplazija. Ove unipotentne matične ćelije su diferentovanjem opredeljene da reaguju na tačno svoj specifični stimulator. Eritropoetin smo otkrili, evo sad i granulopoetin je već otprilike tu negde otkriven, ima i trombopoetin i daju ćelije kostne srži. Eritroblast, mieloblast, megakarioblast koji daljom proliferacijom i diferencijacijom daje zdrave zrele ćelije krvi. U regulaciji proliferacije ćelija krvnih loza učestvuju i haloni, oni inhibiraju proliferaciju, a antihaloni su specifični za tkivu, a ne za vrstu. Recimo, isti haloni i antihaloni su i kod IK i kod nas. Radimo leukemije. Leukemije su maligne bolesti, i leukemija je eritroblast, megakarioblast. Znači, jedna od krvnih bolesti, to vodi ka uništenju normalnih ćelija srži. Vodi ka anemiji, tromboflebitis. Generalizovano, zašto su leukemije toliko drugačije od malignih bolesti ostalih organa i tkiva? Pa zato što pogledajte, zahvataju ćelije kojima je normalno da budu u krvi. Ono što je kod ostalih ćelija, hematoseminacija, metastaziranje, ovde postoji od starta, od samog početka, pa zato što toliko gada. Broj leukocita povišen, mada kod akutnih može biti smanjen, ali jasna promjena leukocitne formule. Najveći broj ćelija su upravo ove maligne. Malignu prirodu dokazuju brojne i morfološke funkcionalne promjene tih ćelija. Ajmo ovako. Ajmo na etiologiju. E, sad udarite u priču, to znate, bla, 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 sve što može dati aplaziju srži, uloga nasljeđa, virusnih infekcija, onkogeni i ostalo čuda, fizički faktori, zračenje, leukemogene, kancerogene substance. Udarite priču do preksutra. Ne znamo. Znači, ovde udarite u priču do preksutra. Ajmo da kako delimo leukemiju. Odnosno na malignu alterisanu lozu, mielodnju limfatičke monocitne. Ova podela se održava u klinici, ali da se razumemo, podela je pogrešna. Leukemije su maligne bolesti, pluripotentne, matične ćelije svih krvnih loza. U zavisnosti od toga u kom delu genetskog materijala je poremećaj, da li onom delu koji je bitan za eritrocite, za granulocite, za trombocite i tako dalje, za limfocite. Znači, u zavisnosti od toga u kom delu genetskog materijala pluripotentne, matične ćelije je poremećaj, sve odlike maligniteta, anaplazije, hiperplazije, metaplazije će se pojaviti u toj vrsti ćelije. Evo najbolji dokaz. Kod hronične granulocitne leukemije imamo jednu morfološku karakterističnu promjenu. To je nalaz Filadelfije kromosoma. Taj Filadelfija kromosom se kod hronične granulocitne nalazi ne samo u malignim granulocitima, nego i eritroblastima, u megakarioblastima, u lipoblastima, u svim ćelijama krvi. Gde ćete bolji dokaz gde je poremećaj? Pluripotentna matična ćelija svih loza. Po toku se dele na akutne kronične. E, ajmo sada definitivno razjasnimo. U zahvaćenoj lozi imamo sve tri osnovne odlike maligniteta, anaplazija, prekid, sazrevanje, diferencijalno. Ajde da vidimo šta je to. Šta je to sazrevanje, diferencijalno? Šta je zdrava, zrela ćelija? Šta kažemo? Pluripotentna i unipotentna, pa ide proliferacijom, a to su mitoze. E, uz proliferaciju ide diferencijacija, to je sazrevanje i nastane zdrava, zrela ćelija. Šta znači zdrava, zrela ćelija? Ona koja izgleda tačno onako kao što izgleda i ona koja radi tačno ono što radi. Od čega zavisi kako ćelija izgleda i šta radi? Od proteina koje sintetiše. Da je to genetski materijal. A šta je diferentovanje? Ma to je regulacija genetskog materijala. Koji geni treba da rade? Šta treba da rade? Kad treba da rade? E, to je diferentovanje. Sjetite se, sve naše ćelije, mi sav genetski materijal. Znači, sve naše ćelije praktično bi mogla da sintetišu iste proteine. Znači, mogla bi da izgledaju isto i da rade isto. A uopšte ne gledaju isto i ne rade isto. Sjetite se, sve naše ćelije, mi sav genetski materijal. Znači, sve naše ćelije praktično bi mogla da sintetišu iste proteine. Znači, mogla bi da izgledaju isto i da radi isto, a uopšte ne izgledaju isto i ne radi isto. Zašto? Jer su diferentovane ili je regulisan genetski materijal. Koji geni idu u ekspresiju i kad? Koji geni ne smiju idu u ekspresiju? E,
taj proces sređivanja genetskog materijala, da bi smo mi dobili zdravu i zrelu ćeliju, je diferentovanje. To je sazrevanje. Maligne bolesti su upravo poremeći, znači genetskog materijala, poremeći diferencijacije, pa zato maligne ćelije, koja sad ima veći deo genetskog materijala u ekspresiji. Zato ne izgleda onako kao što treba da izgleda, zato ne radi ono što treba da radi, zato ima veći stepen mitoze, karakteristika mlađih ćelija ili veći deo genetskog materijala, da kažemo, u ekspresiji. Anaplazija je znači prekid sazrevanja diferentovanja. To vidimo u anarhiji sazrevanja, što daje brojne morfološke odlike. Veliko, neadekvatno jedro, veliki broj nukleusa, patološke mitoze, granulacije i odstupa od funkcije, recimo nešto da radi fagocitozu. E, kod akutnih leukemija, ovaj poremećaj diferentovana sazrevanja je izrazit. Zato neka vrsta poremećenog, drugačijih diferentovanja ide do najmlađih plasti, ne ide dalje. E, zato vi kod akutnih leukemija nalazite najmlađe patološke plasti. I retke zdrave ćelije zaostale od ranije, gde su ovi oblici između, nema ih. E, to je hijatus leukemikus, to je taj leukemični zijat. Nema ovih između. I vam sad jasno zašto kod akutnih leukemija ukupni broj ćelije ne mora da bude mnogo povišen. Zastoj ovdje. A kod hroničnih leukemija, poremeće sazrevanja, diferentovanja, nije tako izrazit. Zato neka vrsta diferentovanja, motorna navik normalno, ide do samog kraja. E zato vi kod hroničnih leukemija imate ogroman broj ćelija koje liče na normalne, ali nisu. Jasno. Znači sad shvatate da je razlika među akutnih i hroničnih. U pitanju je samo razlika u stepenu poremeća diferentovanja, u stepenu anaplazije. Ajmo na hiperplaziju. Evo smo našli hipohondriju udovoljili, idemo dalje. Šta je hiperplazija? Ono što je kod ostalih tumora, neobuzno razmnožavanje, invazivno destruktivni raspad, to je ovdje hiperplazija. Neobuzno se razmnožava i vrši invaziju matičnih organa. Recimo, limfocitne leukemije, invazija svog limfotkiva. Ova, mieloidna, moja infuzija sve košta ne sruši. Metaplazija, ono što je kod ostalih tumora metastaziranje, pa to ovdje metaplazija. Invazija i svih drugih hematopoeznih organa. Kad se maligni limfociti nađu u koštovnoj srži, šta će oni tamo? Kad se maligni granulociti nađu u limfnih žlezdama, šta će oni tamo? I kad dođe do invazije većine parenhimatoznih organa, infiltrati malignih ćelije u kožu, uz okožu i CNS-u svuda. A vidimo šta su posledice. Uništenje normalnih voza koštovne srži. Evo pancitopenija. Pad eritrociti, trombociti, što daje krvarenje, pad funkcionalno sposobnih leukocita, evo infekcije. Velika slezina infiltrisana malignim ćelijama. Evo još gore pancitopenije komprime okolnje organe, pravi abdominalne probleme. Zamislite povećanje svih limfnih žlezda koje su infiltrisane malignim ćelijama. Gde su sve limfne žlezde? Šta se mogu da komprimuju? Zbog kompresije žučnih putova ikteru, zbog arterija, iz hemije do nekroze, zbog vena, venske staze, edemi, zbog jednjaka, disfagije, zbog respiratornih puteva, dispnea, svašta. Evo leukemičnih infiltrata u mnogim tkivima i organima. U CNS-u, evo neurološke komplikacije, najčešće su infiltrati u meningijama, pa komprimuje moždano tkivo, mogući epinapad zbog kompresije, visok intrakranio. U kostima, razaranje patološke frakture, maligne ćelije se razmnožavaju, infiltrati malignih ćelija potiskuju normalno košteno tkivo. Kod dece, jedan od prvih znakova leukemije, bolovi u zglobovima i kostima. Koža i maligni infiltrati. Sluznice, naročito na desnima, to su oni karakterični hloromi, pogotovo zakutne leukemije, zelenkasti tumori. Jetra, pa insuficijencije, idu, insuficijencije jetra, idu maligne ćelije, potiskuju hepatocite. I zamislite vi užasnog poremeća metabolizma. I zamislite vi koliko ove maligne ćelije kojih ima gomila, koliko one troše. One potroše sve ugljene hidrate, lipide, proteine, minerale, vitamine, ovim ostalim jadima ne ostane ništa. Namjesto tog ubrzanja metabolizma, mršavljenje do kehekcije, namjesto visoke koncentracije u krvi i ure, zašto teško ugladanje ide katabolizam proteina, a da ne govorimo mnogo mokrašne kiseline zbog velikog broja mitoza. Evo je posledica nekroza malignih infiltrati. Jer ovi maligni infiltrati nisu vaskularizovani i ne ide i vaskularizacija u njih. Zato često idu nekroze. Zato još gore autointoksikacije i često stanje povišene temperature. Da shvatate koliko je klinička slika leukemije raznolika. I zašto je to toliko gadno? Ajmo da pričamo autointoksikacije i često stanje povišene temperature. Da shvatate koliko je klinička slika leukemije raznolika. I zašto je to toliko gadno? Ajmo da pričamo malo ovako o leukemiji. U srži, evo difuzne infiltracije patološkim plastima. Više od 50% ćelija srži najmlađe plasti. U krvi eritrociti padaju, trombociti padaju, leukociti umereno povišeni, normalni ili čak smanjeni. Ali leusrna formula jasno izmenjena.
najveći procenat najmlađih patoloških blasta. I šta smo rekli, hijatost, leukemikus, objasnili smo zašto. Hronična limfocitna. U srži limfociti filtracije, šta može? U krvi smanjen broj eritrocita, trombocita, leukociti povišeni. Od 50 do 150 milijardi po litru. 90% limfociti. Ko oboljeva od hronične limfocite? Uglavnom starije osobe. Ono lako povredio do smrti. Možda umro od milijen stvari. Može jednostavno se ugasiti od sveće zbog opetičkog poremećenog populizma. Hronična granulocitna u srži. Nalazite ogroman procenat granulocitne loze, mnogo više nego što je normalno. U krvi padaju eritrociti, trombociti i leukociti žestoko povišeni. Od 100 do 300 milijardi po litru, više od 90 su granulociti. Morfološka odlika Philadelphia kromosom. Ova kronična granulocitna leukemija persistira određeno vreme i onda odjednom prelazi u akutnu mieloblastnu. To je ta takozvana basna kriza i smrt. Znači, poremećaj diferencijacije koji nije bio tako izrazit, odjednom postaje izrazit, pojavljuju se najmlađi patološki blasti i doviđi. Stigli smo do poremećaja hemostaze. Ajde se sjetimo, faze hemostaze, vatkorna faza, kada dođe do povrede krvnog suda ili derapastan spazan krvnog suda, ide. Trombocitna faza, stvaranje belog tromba, agregacija trombocita, a onda ide sama koagulacija. Ima ona predfaza, ali to nećemo, nego ima faza stvaranja aktivnog tromboplastina, pa trombina, pa fibrina. I konačno, kad se krvni sud oporavi, odmah na regeneraciji i reparacije, ovaj tromb nam je sad višak, šta će nam? E onda ide fiziološka fibrinolisa. Fibrinolitički sistem je normalno uravnoteže sa koagulacijskim. E, poremeće hemostaze mogu biti u sve četiri faze. I poremeće hemostaze se manifestuju kao hiperhemostaze, tromboze, dikovi, i kao hipohemostaza, e pa to su hemoragijski sindrom. Razlikujemo četiri osnovne vrste hemoragijskih sindroma. Vaskulni hemoragijski sindrom i problem je ovdje u vaskulnoj fazi. U pitanju je poremećaj građe ili funkcije krvnih sudova. Recimo, može biti nesposobnost za spas, može biti veća propustljivost, može biti smanjena otpornost rupturom, kako se malo lupi, tako puci u krvni sudovi. I ove vaskulopatije, to jest ovi vaskulopatski hemoragijski sindromi, mogu biti uređeni i stečeni. Ajmo na urođene. Evo vam primjer. Morbus Redness Weber. Nasljedni urođeni poremećaj. Poremećaj građe malih krvnih sudova, samo endotel, pa čim se malo lupi, to puca. Stečene vaskulopatije imate kod bezbroj poremećaja. Evo recimo kod hipovitaminoza, vitamina C, manje kolagena, krvarenje na sve strane. I sve teške intoksikacije, infekcije, degeneracije, logično zahvataju sitne krvne sudove, zidove kapilara, pa to su vaskulitis ili zapaljenski degrativni, pa zato u svakoj teškoj intoksikaciji, infekciji, degeneraciji imate krvarenje. Primarno kapilarno, to su petehilne, tačkaste. Ehimoze, trakasta, to kad su već zahvaćene arteriole venule, a sufuzije, pravi hematomi, kolekcije krvi. E, to je kad zahvaćen veći krvni sud, pa je ipak došao do pravog izgleda. Ovdje kod vaskulopatija nalazimo produženo vreme krvarenje i pozitivan rampe Lidov znak. To je kad prođeš noktom po koži pa ide crvena linija. Ako na toj crvenoj liniji se nađu male crvene tačkice, popucali kapilari, e, to je pozitivan rampe Lidov. Idemo na trombocitopatski hemoragijski sindrom. Mogu biti poremećaj broja trombocita, trombocitopenija, mogu biti poremećaj funkcije trombocita, trombocitoastenija, može biti jedno i drugo. Mogu biti urođeni stečeni. Trombocitopenija to je kad trombociti su ispod normala, ne oko 180.000, mada mi kažu, mi često smatramo pravom patologijom kad padne ispod stotke. Idiopatska trombocitopenija, pojma nemamo zašto nastaje. Jednostavno pluripotentna matična ćelija spori ide u unipotentnu matičnu ćeliju trombocitoloze, manjih. A stečeni? Evo alergijsko medikament. Kao što kloramfenikol može haptinski mehanizom da urniše granulocite, tako neki drugi lekovi mogu trombocite. Kod leukemija, kod hiperstonizma, ali imamo pancitopeniju. A potrošna trombocitopenija se nalazi kod IKA. Diseminovane intravasilne koagulacije. Kad se aktivira hemostatički koagulacijski sistem bez ikakve potrebe. Da se napravi gomila sitnih malih tromba. Pa se tu potroši tolika enormna količina trombocita faktora koagulacije da na drugim mestima, gdje je stvarno povreda krvnih sudova, nema koda za ustavi krvarenje. Trombocitoastenija, evo Glanzmanova, pojma nema šta je uzrok, jednostavno neće da se grigiraju, neće rade posao. Willebrandova je češća od ostalih. Mada Willebrandova trombocitoastenija nije samo trombocitopatija, to je koagulopatija, deficit osmog faktora. Šta nalazimo kod trombocitopatije? Mada Willebrandova trombocitoastenija nije samo trombocitopatija, to je koagulopatija, deficit osmog faktora. Šta nalazimo kod trombocitopatije? Produženo vreme krvarenja, smanjenu retrakciju koagulama zbog manje trombostenine, isto je pozitivan rampe Lidov. Nalazimo smanjenu agregaciju trombocita i kod trombocitopenije logično manje trombocita. Koagulopatija. Znači, pitanje je poremećaj koagulacije, poremećaj koncentracije ili funkcije faktora koagulacije. I koagulopatije mogu biti urođene i stečene. Urođene.
Hipotromboplastinemija. Znači, nema stvaranja akutnog tromboplastinema. To su hemofilije. A, nema osmog, B, nema devetog, C, nema jedanestog faktora. Bolje da vam kažem, najčešće ovi faktori populacije postoje, ali su promenjeni, drugačije strukture neće da rade. Hipoprotrombinemija, nema protrombina. Deficit drugog faktora, znači poremećaj gena koji sebi sadrži strukturu protrombina ili nekog enzima koji je bitan za njega. Pseudohipoprotrombinemija, kao da nema protrombina. Ako nema petog, sedmog i desetog faktora, pa ne može protrombin da pređe u trombin. To isto kao da nema protrombina. Hipo ili afibrinogenemija, evo, nema fibrinogenemija. Ajmo na stečene koagulopatije, pa sete se insuficijencije jetre. U blagim slučajima prvo odlazi protrombinski kompleks, tek na kraju je fibrinogen. Onda, ako nema vitamina K, zašto ga nema? Zato što ga nema u hrani i zato što ima poremeće crvene flore, zajedno. Ako ga nema u hrani, ima crvene bakterije. Znači, retko, najčešći uzrok je poremeće resorpcije, nedostatak žuči. Vitamin K je potrebno za drugi, sedmi, deveti, deseti faktor. I potrošna koagulopatija posle bika. Ovde u koagulopatije se svrstava i patološka fibrinoliza. Patološka fibrinoliza ide zbog prejake aktivacije plazmina. Pa onda ide prejaka fibrinoliza, to imamo posebno, dodatno malo šire. Ovde kod koagulopatije su poremećeni testovi za ispitivanje koagulacije. Četvrta grupa hemoragijskih sindroma su hemoragijski sindromi s istovremenim poremećenjem više faze. Evo recimo kod leukemije, padaju trombociti, imamo manju aktivnost trombociti, imamo poremećaj krvnih sudova, imamo pojačanu fibrinolizu, imamo sve. Da se postavimo laboratorijski test za ispitivanje hemostaze, vreme krvarenja, normalno do 5 minuta, ma dajte uvid u prvu i drugu fazu, spazan krvnog suda i trombociti. Broj trombocita, agregacija trombocita, retrakcija koaguluma, daje uvid u funkciju trombocita, jesu li normalni, šta je sa trombostenin? Protrombinsko vreme, daje uvid u drugi, peti i sedmi faktor. Tromboplastinska generacija, daje uvid u stvaranje aktivnog tromboplastina i vreme koagulacije ti daje sliku celokupne koagulacije. Ajmo sad, retrakcija koagulacije. Kad se ono lepo fino skupi, zbog trombostenina, postane tvrđi i jači. Živaju. Fibrinoliza. Fibrinolitički sistem, znači, stojirano teže sa koagulacijskim i kad dođe do regeneracije i reparacije krvnog suda, uklanja koagulum i ponovno uspostavlja cirkulaciju prethodno oštećenog krvnog suda. Šta čini fibrinolitički sistem? Na plazminogen deluju aktivatori, faktor 12a, trombin drugi i nastaje plazmin koji lizira fibrin i gotovo. Nenormalna fibrinolitička aktivnost može biti primarna patološka fibrinoliza, a može biti sekundarna u okviru dika. Primarna. Najčešće se javlja kod poremećaja, oboljenja, trauma, operativnih zahvata, onih organa i tkiva koja su bogata plazminogenom i aktivatorima plazmina. E onda njihova velika količina uleće u krv i pravi prejaku fibrinolizu i krvarenje. A sekundarna patološka fibrinoliza u okviru dika. Kad se napravi gomila trombića bez ikakve veze, pa logično onda ide fibrinolitički sistem, pa još više pogorša krvarenje. Evo vam razlike među primarne i ove sekundarne u okviru dika. Broj trombocita kod primarne normalne, smanjen kod dika, potrošili se. Protrombin kod primarne normalne, smanjen kod dika, potrošio se. Aktivatori plazminogena kod primarne su povišeni, kod dika su normalni, jer aktivirao se fibrinolitički sistem zato što se napravilo mnogo trombina. Ajde sad nešto kažemo o trombozi. Pojačanje hemostaze, hiperhemostaza, može biti opće, sistemska, to je dika. I može biti lokalno, pa to je tromboza. Tromboza je patološko lokalno stvaranje krvnog koagula. Posljedice tromboze su poremećaj cirkulacije i mogućnost embolije. Tromboza može biti arterijska i venska. Ako se stvara trombo u arterijama, on je primarno od agregiranih trombocite, jer brza struja krvi u arterijama praktično onemogućava slabljivanje fibrinskih niti. Recimo, ako hoćete da sprečite arterijski tromb, morate dati leku inhibitor agregacije trombocita, ne antikoagulans. Za trombozu, za lokalno patološko pokretanje hemostaze je odgovorno stanje krvnog suda u kome se formira tromb. Tromboza je posledica poremećaja krvnog suda. Tromboza je najčešće sekundarna, udružena sa zapaljenskim ili degenerativnim promenama krvnog suda. Sa zapaljenskim poremećaja krvnog suda. Tromboza je najčešće sekundarna, udružena sa zapaljenskim ili degenerativnim promenama krvnog suda. Sa zapaljenskim tromboflebitisi, sa degenerativnim promenama arterioskleroze. Gotovo. Idemo na mehanizme autoimunih bolesti. Autoimune ili autoagresivne bolesti imaju više mehanizama nastanka i možemo da ih podelimo otprilike u pet grupa, mada svi ti mehanizmi uglavnom nisu detaljno razjašnjeni. Prvi mehanizam, gubitak imunotolerancije sopstvenih tkiva, primjerom i lupus eritematozis.
Patofiziološki kod uposredite metode se koje basi, koji se baš i definiše kao bolest gubitka imunotolerancije sobstvenih tkiva, imamo dva bitna faktora. Jedno je autoagresija. Uništeno svoje sobstvene tkive. A drugi problem, drugi faktor, je jako mnogo imunokompleksa koji se talože, normalno znate šta rade, prave sistemski vaskulitis i oštećuju tkiva. Inače, zašto kod uposredite metode se gubi imunotolerancija sobstvenih tkiva? Neki nepoznat faktor oslobađa one zabiljene klonove. Znači, one klonove limfocita koji mogu da reaguju sa našim antigenima i koji to još u toku fetalnog života prelaze u zabranjeno stanje. Verovatno da neki faktor inhibira te supresorske ćelije, jednostavno drže te zabranjene klonove u zabranjenom stanju. Drugi mehanizam je taloženje imunokompleksa, sistinski vaskulitis i sledstveno oštećenje tkiva, odnosno zapaljenje i oštećenje tkiva. Najbolji primjer za ovaj tip autoimune bolesti vam je Henoch-Schönlein purpura. Ovdje je uzrok poremeć imunog sistema, koji ne može da produkuje dovoljno imunoglobulina. Evo, u slučaju infekcije ili alergije, gdje upravo imunoglobulini A treba da odrade posao, nema ih dovoljno. U imunokompleksima imate višak antigena. Takvi imunokompleksi su slabo rastvorljivi. Talože se gdje, u zidove krvnih sudova, gdje najviše, u kapilare. Aktiviraju komplet, veće zapaljenje. Treći mehanizam je unakrsna alergijska reakcija. Izgleda po ovom tipu se razvije juvenilni diabetes mellitus. Sjete se da antigeni određenih virusa liče na antigene beta ćelija kod nekih antigenih tipova, a onda u tom slučaju antitela protiv virusa napadaju naše beta ćelije. Znači, ovdje postoji nasljedna predispozicija u smislu tačno određenog tipa antigene strukture, ne može svako da oboli. Najčešće oboljevaju djeca koji imaju antigenu strukturu HLA-D3, D4, B8 i B15. Četvrti mehanizam je oštećenje ili promjena neke naše strukture tako da postaje autoantigen. Evo, recimo, kod reumatoidnog artritisa. Šta je reumatoidni faktor? To je antitelo koje biva promijenjeno pa postaje autoantigen. Ili, ovdje spada i haptinski mehanizam. Evo, recimo, kao pidaputna granulocitoza, porafenikulin ili neki njegov metabolit se vezuju za tačno određenu strukturu membrane granulocita i čitav kompleks postaje antigen. Ovdje isto postoji nasljedna predispozicija. Neće kod svih ljudi da se porafenikul ili neki njegov metabolit vezuje, znači da deluje kao haptin. I konačno, peti mehanizam nastanka autoimunih bolesti je kontakt imunog sistema, prvi kontakt imunog sistema sa dotle skrivenim našim antigenima. Evo, recimo, ako dođe do poremeća telesnih membrana, pa onda imunokompetentne ćelije prvi put stupaju u kontakt sa dotle skrivenim antigenima. Recimo, ako dođe do narušavanja bazalne membrane, germinatornog epitela testisa, e onda imunokompetentne ćelije te ćelije neće prepoznati kao svoje. Zašto? Jer u fetalnom životu germinatorni epitel testisa nije bio razvijen i krenut će autoimune reakcije, rezultat sterilitet. Idemo sad na anafilaktički šok. Anafilaktički šok je generalizowana alergijska reakcija prvog tipa po kumsu. Najčešće do anafilaktičkog šoka dolazi posle parenteralnog davanja penicilina kod senzibilizovanih osoba. Šta je uopšte karakteristika alergijskih reakcija prvog tipa po kumsu? Karakteristika je da su antitela klasi IG, reagini, fiksirana za membranu, mastel bazu, plameđama, sadofragmentima i ostalo. Kad dođe do kontakta s antigenom, dolazi do degranulacije mastel bazofila, dolazi do oslobađanja medijatora za paljenske alergijske reakcije iz mastocita, odnosno bazofila. Najvažniji medijator je histamin. A zašto? Jer ga ima najviše. Anafilaktički šok je u 90% svojih događanja praktično histaminski šok. Histamin svoje dejstvo ostvaruje tako što se vezuje za svoje specifične histaminske receptore. Najvažniji su H1, zato što ih ima najviše. H1 receptori su u glatkoj muskulaturi, bronha, krvnih sudova i digestivnog trakta. U bronhu ide snažna bronhokonstrikcija. U krvnim sudovima ide vazodilatacija, arteriola, kapilara, venula, ide povećanje propustivosti kapilara i venula. U digestivnom traktu ide strahovito povećanje tonusa i motiliteta. Alergijske reakcije prvog tipa po kumsu mogu biti generalizovane kad se ovo događa svuda po organizmu i kad imate prejaka, nagla H1 dejstva, a mogu biti lokalizovane ako se ova događanja ograniče na kumsu. Mogu biti generalizovane kad se ovo događa svuda po organizmu i kad imate prejaka, nagla H1 dejstva, a mogu biti lokalizovane ako se ova događanja ograničena na određeni organ i tkivo, to onda zovemo šoknut tkivo. Znači, kod anafilaktičkog šoka imate generalizovano ovo događanje i zamislite kako izgleda anafilaktički šok. Najčešće mi čovjeku još nismo ni dali sa penicilinom. Odjednom pocrveni vazodilatacija arteriola, kapilara, venula, kaže jao, vruće mi je, klone. Zašto? Krvni pritisak pada kao da uzem olovo i batim sa 13. sprata. Od 5 litra krvi, 4 litra, 800 ml u arteriolama, kapilarima, venula.
Моментално прораде баронецето ли симпатикус компенсаторно. Прави тахикардию, прави вазоконстрикцию, али у артериолама не може у капиларима и венулома. От 5 литра крви 4,5 у капиларима и венулома koji su prošireni. I dalje šok. Na vaše oči se deformiše. Jer zbog veće propustljivosti kapilara i venula, zbog oštećenja endotela, kreću edemi, kreće ekstravazacija, hemokoncentracija. Na sve ovo ima strašnu bronhokonstrikciju, guši se. Ima strahovite grče u digestivnom traktu. Recimo, ako vam nije obučen, pa pogledate prednji zid abdomena, to kao da je progutao dve besne mačke. Moguće je ponekad da čitav sadržaj digestivnog trakta izleti van. Ajde vam kažem i terapiju. Anafilaktičkog šoka. Jer vidite da ovo naglo stanje i jako brutalno. E zato i terapija mora biti izuzetno hitna. Ovdje se kundi odlučuju. Pogledajte redosled davanja lekova. Prvo dajemo adrenalin. Zašto? Jer je adrenalin antagonista dejstava histamina. Adrenalin pojačava cirkulaciju, pravi bronhodilataciju, održava ga u životu. Parenteralno bodeš 1 mg. Odmah nakon adrenalina daješ antihistaminik. Blokiraš histaminske receptore, sprečavaš da ova dejstva i dalje nastaju. Nakon antihistaminika daješ glukokortikosteroide. Stabilizuješ membranu masta i bazopila, sprečavaš novo oslobađanje medijatora. Shvatate kako je ovo logičan redosled. Ova terapija mora da se da u sekundama. Na sve ovo idemo sa kiseonikom, sa antišok položajem i dajemo kalcijum, koji također otežava oslobađanje medijatora. Anafilaktičke reakcije, znači odnosno alergijske reakcije prvog tipa po Kumsu, rekli smo, mogu biti lokalizovane. Evo recimo bronhijalna astma, to je alergijska reakcija prvog tipa po Kumsu, a bronhije je šatnov tip. Ali bronhijalna astma, za razliku od ostalih anafilaktičkih reakcija, ima sporo regujuću substancu kao glavni medijator, a ne histamin. Alergijski rinic je jednostavno alergijska reakcija da je šoknut tkivo sluznice nose. Onda urtikari. Urtikari je alergijska reakcija prvog tipa po Kumsu da je šoknut tkivo kože. Šta ima u koži? Postoje samo krvni sudovi, nema bronha i digestivnog trakta. Karakteristična promjena urtika pa nastaje zbog dilatacije arteriola, kapilara, venula i veće propustljivosti. To je teksudativna papula. Kvinkjev ili ankjev neurotski edem. E on može biti opasan po život kao anafilaktički šok. I zato se vrlo često ne razlikuje terapija kvinkjevog angionorskog edema i anafilaktičkog šoka. Jer ovdje je šokno tkivo, meko tkivo lice, baze jezika, faringsa i laringsa. I zato ovdje dominira asfiksija. Zato i ovdje terapija mora biti hitna. Idemo na poremećaj periferne cirkulacije. Glavi na glavi. Ajmo. Kada je u pitanju periferna cirkulacija, nama je bitan protok. A od čega zavisi protok kroz neko tkivo? Zavisi od stanja krvnog suda i zavisi od stanja kardiovaskularnog sistema uopšte, koliko je minuta krvne tenzije. Oboljenja perifernih krvnih sudova delimo u dve glavne grupe, funkcionalna i organska. Funkcionalna, najčešće u pitanju poremećaj lokalnih vazomotornih regulacija. Organska, u pitanju su strukturne promjene zida krvnog sudova, najčešće nas zanima aterosklerozu. Glavna posljedica poremećaja periferne cirkulacije je smanjenje protoka krvi kroz tkivo. Imamo ishemiju do nekroze tkiva. Stepen promjena zavisi od stepena smanjenja protoka, od brzine razvoja. Jer brzina razvoja poremeća određuje mogućnost uspostavljanja polovremene cirkulacije. Manifestacije poremeća krvnog suda sa smanjenim protokom ishemije su sljedeći. Bol. Karakteristično ishemični bol. Pri radu, u naporu, kad miruje i kad leže, neće ništa da ga boli, jer nema ishemije. Promjena lokalnog pulsa. Recimo izražena arterioskleroza, recimo noge, možda ćete vidjeti razliku u pulsu i arteriji, radilis i dorsalis pedis. Promjena temperature kože, promjena boje kože, ako je u pitanju smanjenje protoka arterijskog, koža je bleda, ako je u pitanju staza, onda je plava, ako je u pitanju vazodilatacija, onda je ružičasta. Imate poremećaj funkcije, to je klaudikacija intermitens, bolovi, napetnost i slabost u istinom prihodu, pri opterećenju, često sa plecanim kolom. Ateroskleroza je generalna poremećaj funkcije, to je klaudikacija intermitens, bolovi, napetnost i slabost u istinom prihodu, pri opterećenju, često sa plecanim kolom. Ateroskleroza je generalni poremećaj i onda logično da, pošto noge trpe najveće opterećenje, najlakše padne shema, odnosno tu se prvo manifestuje smanjenje protoka, jer zato je karakteristično klaudikacija intermitens. Da? Ajmo ovako. Kod organskih poremeća, znači ateroskleroze, osnovne stenoze sa smanjenjem protoka krvi kroz krvni sud, vrtlozna struja i zasuženje, pravi šum i postenotičnu dilataciju. Rezultat ishemije do nekroze, kiva kuga ishranjujete krvni sud.
Ajmo da kažemo nešto o funkcionalnim poremećajima. Glavni predstavnik funkcionalnih poremećaja u periferne cirkulacije je morbus rejno. Imamo primarni i sekundarni rejno. Primarni, pri izlaganju hladnoći, pri opati ili u stresu, znači u situacijama kad i onako treba dođe do vazokonstrikcije, našto u akralnim delima tela, prsti, uvo nos, dolazi do prejake i preduge vazokonstrikcije. I to je tipični napad morbusa rejno. Prsti prvo pobledi, pa pomodri zbog cijanoze, a nakon napada je moguće pulsirajuće boli crvene. Sve ti idu zbog, trenuju jedne steđe, gubitak senzibilitet. Vrat. Koža postaje neosetljiva, glatka, sjajna, uz gubitak potkožnog masnog tkiva. E onda idu trofične promjene, gubitak malih ulceracija, najčešće na vrhovima prstiju. Sve to normalno i boli. Tek u odmotnim slučaju mi zakažemo zadebljanje intime i male arterijske trombe. O čemu se radi? Zašto dolazi do morbus rejna? Da li je u pitanju velika reaktivnost glatke muskulature arteriole ili hipertrofija te muskulature? Ali histološke sve u redu, znači nema dokaza za to. Ili u pitanju veliki tonus lokalnog simpatikusa, nema dokaza za to. Znate da su recimo vadili ganglija simpatikusa, radili tu simpatektomiju. I prvi 6 mjeseci posle vađenja ganglija simpatikusa bolesti nema, a onda se ponovo pojavi to još gore. Znači šta je? Ne znamo šta je. Postoji neki endokrini faktor, najčešće se javlja kod mlađih žena u menstrualnom periodu. Sekundarni rejno je posljedica oštećenja arterija, to tačno znamo koji je štetni faktor delovao na krvne sudove. Oštećenje može biti ponovljenim traumama, jake vibracije, recimo daktilografi, onda ljudi koji rade s onim pneumatskim čekićem. On može biti intoksikacija sa oštećenjem neuromuskularnog tkiva, hronična trovanja arsenom ili olovom. Mogu biti okluzivno oboljenje arterije lagane progresije, recimo kod kolagenoza, sistemske bolesti veziva. Mogu biti krioprotein, pogotovo kod bolesti retikulentalnog sistema, reumatoidni artritis, policitemija. Krioproteini se onda talože u intimi i dovode do oštećenja zida krvnog suda sa mogućom hiperreaktivnošću. Drugi primjer za funkcionalni poremećaj periferne cirkulacije nam je eritromelalgija. Zamislite naglo, obostrano proširenje krvnih sudova ekstremiteta. Recimo, odjednom obe ruke, strašno bolno. Postoji osjećaj žarenja, crvenilo, visoka temperatura kože, to treba određeno vreme i nestane. Etiologija je apsolutno nepoznata, bez nepoznata situacija. Idemo sada da kažemo nešto oko cilindrurije, hematurije i leukociturije. Cilindrurija jeste proteinurija, to smo razjasnili. Cilindri nastaju stvaranjem kompleksa proteina i njihovim taloženim tubulima, zato imaju oblik tubula, cilindri su otisci i tubula. Šta utiče na stvaranje cilindara? Prisustvo uromukoida. Uromukoid je osnovni matrik cilindara. E sad, rastvorljivost uromukoida smanjuju ostali proteini. E pa praktično zato je detaloženje. Čim se pojavi više ostalih proteina u urinu. Onda, na stvaranje cilindara utiču koncentracije priroda, znači proteina u urinu i elektroliti i pH. Nastaju cilindri najčešće u distalnim tubulima. Zašto? Jer kisela sredina pomaže taloženje, a ređe u proksimalnim tubulima gdje je pH visoka. Izuzetak Ben-Johnsonovi proteini, oni se talože u proksimalnim tubulima, njihova izolektrična tačka je negde pri višem pH. Imamo više vrsta cilindara. Hijalin, to su čisti proteinski, od uromukoida i albumina. Oni su i normalni u malom broju, jer je normalno naći uromukoid i albumin u urinu. Pigmentiran, ako se urinu nađe bilirubin, hemoglobin, pa jednostavno obuji hijalin i cilindar. Granulirani nastaju adhezijom ćelije, eritrocita, leukocita, epitelni ćelija na već formiranoj cilindri i zato daju tu granuliranu formu. Nalaz granuliranog cilindra znači proteinuriju i eritrocituriju ili leukocituriju ili nefrocituriju. Voštani cilindri javljaju se kod odmaglih nekloza, tu imate i mnogo proteina i ne zaboravite lipida, i zato imate voštani cilindri. Široki hilini cilindri su cilindri hronične renalne insuficijencije. Dolazi do taloženja proteina u proširenim tubulima nefrona koji bronhode. Znači, cilindara je mogućnost blokade tubula, odnosno akutne renalne insuficijencije. Hematurija ili eritrociturija, normalno, nalazimo 1 do 2 imunodeficijencije, po mehanizmu, možemo podeliti u sljedeće grupe. Prvo, primarni poremećaj B limfocita, evo ova brutalna bolest, mnogo gadna, nema antitela. Mogu biti primarni poremećaj T limfocita. Imamo mi sekundarni poremećaj T limfocita, sida. Imamo složene primarne poremećaje T i B limfocita. Sekundarne imunodeficijencije, sve sekundarno, sve stečeno. Onda imamo bolesti zbog disfunkcije komplementa, kada recimo neka komponenta komplementa ne funkcioniše. Imamo bolesti zbog disfunkcije fagocita, recimo hronična granulomska bolest. Tu je poremećaj gdje fagocit
ne stvara dovoljno od onih peroksida koji treba da izvrši ubijanje fagocitovanog mikroorganizma. E pa, nemogućnost ubijanja fagocitovanog mikroorganizma daje tu hroničnu granulomsku bolest. Tačka. Ajmo ovako. Imate pitanje. Poremećaj motorike pasaže u jednjaku i želucu. Sve jedno pitanje. Ajmo ovako. Jednjak svojom motornom funkcijom učestvuje u aktu gutanja. Akt gutanja ima ukupno tri faze. Prva, jezična bojna faza. Glavna uloga pripada nerozumnu poglosu. Hoćemo da progutamo jezik i prebaci zaloga i u farings. Druga faring je ona refleksna faza. Čim hrana stigne u farings, kontakt hrane sa sludnicom pokreće aktivnost receptora, aparentni impuls ide u glosu faringe sa vagusom i nivom trigeminusom, stiže u centar medulo bogato blizini jedre vagusa, aparentni impuls je opet ide u glosu faringe sa vagusom, hipoglosom i nivom trigeminusom i šta dolazi? Se zatvara nazo faring smekine. Se zatvara larynx epiglotisom, privremeno se prekida disanje i javlja se peristaltički pokreti koji prebaci hranu u ezofagus. Treća ezofagilna čista refleksna faza. Kako dođe hranu u ezofagus, kontakt hrane sa sluznicom, pokreće aktivnost receptora, evo refleksnog luka i aferentni, aferentni deo, uglavnom pripada vagusu, minimalno spinalnim nervima. Peristaltika jednjaka pomera hranu kroz jednjak. Kad stigne sadržaj u donju trećinu jednjaka, ide refleksno otvoreni kardio. Poremećaj gutanja, otežano gutanje, to je disfagija, može biti organska, funkcionalno organska, kada je stvarno neposredno pogođena neka od struktura koja neposredno učestvuje u gutanju. Evo recimo, šta sve daje organsku disfagiju? Komunikacija među usne i nosne dutke, može biti urođena, recimo učestre, može biti stečno, zamislite nekrotiča, destruktivne procese nervca, karcinom napravio rupus i politična guma, abscesi, pa svaki put kad guta ode hranu nos. Organska disfagija prati prave organske lezije, nerava i jedera koje učestvuju u gutanju. Organske lezije, tumori, infekcije, mada recimo u toku narkoze i komede su stvarno direktno, neposredno pogođene ove strukture koje učestvuju u gutanju, to je onda ipak u neku ruku prave disfagije. Funkcionalne disfagije. To su disfagije gde nemate direktno, neposredno pogođenu strukturu koja neposredno učestvuje u gutanju. Evo vam primjer za funkcionalnu disfagiju. Kod tonzilofaringitisa, kod angine, disfagije je refleksno zbog bolu. Poremeći oboljenje jednjaka normalno da idu sa poremećajem motorike, pasažu u njemu. I nađe će se manifestuju disfagijom. Disfagija je vodeći znak poremećaja bolesti jednjaka. I sve te poremećaje bolesti jednjaka mi možemo da podelimo u tri kategorije. Prvo, organske strukture, prava organska služenja. Drugo, funkcionalni spazmi. Treće, prava oboljenje jednjaka. Znači, praktično radimo pregled celokupne patologije jednjaka. Organske strukture, strana tela. Onda oželjne strukture, kao posljedica pusti, kao je korozivanje. Sete se kaustici korozivi kiseline i baze napred nekroze, pa onda ide fibroziranje, pa kad vezino tkivo prelazimo staro ožnjeno, evo suženje. Gde će biti najveće suženje? Pa tamo gde jednjak i onako sužen, fiziološki mjenski. Onda tumori ezofagusa koji urastaju u lume i jednostavno sužavaju lume. Onda tumori mediastinuma koji od spolja vrše kompresiju, i onda u tom slučaju, znači sužavaju lume. Ajmo na funkcionalne spazme. Najčešće su funkcionalni spazmi u predelu kardije, bolje da kažem u donjoj trećini jednjaka. Mogu biti refleksni, posljedice lokalnih patoloških procesa. Čim se nešto događa sa sluznicom, neka iritacija, recimo zapaljenje, momentalno bacimo stator u tom delu i u spazmu. Funkcionalni spazmi mogu biti esencijalni. Kod neurotičara, pogotovo kod histerije, kod konverzivne neuroze, to se zove globus histerius. Histerija i konverzivna neuroza ima karakteristiku da se oni poremećeni psihički sadržaj konvertuje, prelazi u telesni simptom i taj telesni simptom ima uglavnom vezu sa tim poremećenim psihičkim sadržajem. Klasični prodijski primjer, krenula ćerka da udari oca idiota, istog momenta ruka ta ide u paralizu. Zašto? Konflikt. Tata mora da se voli, a s druge strane mrzi oca, ne može ga ocima u očima vidjeti, je stvarno gada. E sada, histeričari, uopšte gledano, ovo ljudi koji imaju konflikt, zašto? Konflikt. Tata mora da se voli, a s druge strane mrzi oca, ne može ga ocima u očima vidjeti, je stvarno gada. E sada, histeričari, uopšte gledano, ovo ljudi koji imaju konverzivnu neurozu, imaju sklonost da prikažu sebe većim, boljim, pametnijim, jačim nego što jesu. I onda kad dođu u situaciji, znači tu uvek neka publika, drugi ljudi, kada se vidi da oni nisu tako sjajni, predivni, prepametni, kao što stvarno misle o sebi i kako im sebe prezentuju, onda umeju da bežu u bolest. I zaboravite kako upravo ovaj spazam donje trećine jednjaka nam govori o čemu se radi. Ovo ne mogu da progutam, ovakvu situaciju ne mogu da podnesem. Se nemojte grešiti dušu, njih stvarno boli, oni stvarno imaju spazu. Nemojte grešiti dušu, njima stvarno nije ovako. Ajmo na oboljenje jednjaka. Posebno treba da pomenemo kardiospazama halaziju, divertikulume i dijafragmalne hernije.
Kardiospazma ili afalazija, neuromuskulna disfunkcija, poremećaj nervacije ezofagusa. Zamislite leziju mijenteričnog plektusa u zubnoj kozi. Šta je mijenterični plektus? Ma ganglija parasimpatikus. U donjoj trećini jednjaka imate sad dominaciju simpatikusa. Zašto? Parasimpatička inervacija slabija. Čitav digestivni trakt uvod se i predstavite kao glatku mišnicu. Ima longitudinalnu i cirkularnu muskulaturu. Ovdje u longitudinalnoj muskulaturi nas zanima tonus i motilitet u cirkularnoj, tamo gdje su sfinkteri također tonus. Simpatikus u longitudinalnoj smanjuje tonus i motilitet. U sfinkterima povećava tonus i smanjuje sekreciju. Parasimpatikus obrnut. Znači, parasimpatikus je zadužen za pasažu i sekreciju. E u donjoj trećini jednjaka sad imate dominaciju simpatikusa. Zašto? Oštećenje mijenteričnog pleksusa, parasimpatičkih ganglija. E zato je donji deo jednjaka, donja trećina, spastički, sužen. A iznad imate ogromnu dilataciju sa stagnacijom sadržaja. Kardiospazam afalazija može biti urođena, može biti stečena, pogotovo recimo neka trovanja koja uništavaju ganglije parasimpatikusa. Recimo kronično trovanje arsenom i još nekim teškim metalima, to može da da. Ajmo ovako, šta su divertikulni? Kesasta proširenje jednjaka po mehanizmu divertikulni mogu biti pulsioni i trakcioni. Kako nastaje pulsioni divertikulum? Zamislite slabo mjesto na zidu jednjaka, slabo muskulatura. Priguteno, skače pritisak u lumenu. Jel komprimuje to slabo mjesto? Hoće li sluznica mukoze da prođe kroz te slabe mišne snopove i da napravi kesu? Hoće. Eto je pulsioni. A kako nastaje trakcioni? A zamislite zapaljenje neke strukture oko jednjaka. Pa se naprave one zapaljenske, to je pozapaljenske adhezije. Između te obolele strukture i zida jednjaka. Kad vezino tkivo koje pravi adheziju prelazi ono staro ošenje ili retrahuje, povuče zid jednjaka i napravi proširenje divertikula. Po lokalizaciji postoje faringijalni, epibronhijalni i epifrenički divertikulum. Faringijal, cenkerum. E to je pravi pulsion. U pitanju je urođena slabost zadnjeg zida hipofarinksa. I normalno, zbog pritiska hrane kod gutanja, izvuči se mukoza i submukoza. Pogledaj, zid je samo od mukoze i submukoze. Kroz te slabe mišne snopove. Ovaj divertikulum je najčešće veliki. Zašto? Jer mu je otvor veliki i horizontalno u odnosu na osobinu jednjaka. Zato je olakšeno zapadanje hrane. Ogroman je. Često se može vidjeti na prednjoj strani vrata kao tumor, malo levo i desno, i menje veličinu gutanja. Epibronhijalni, u nivou bifurkacije traheje. Ovo je klasični trakcioni. Šta je to što u nivou bifurkacije traheje u okolini može da se zapali? Ma traheo, bronhijalno, nifte, žlezde. Znači etiologija je tuberkuloza. Pa se naprave adhezije, pa evo lepo fino retrakcijom, nastavno divertikulum. Znači, zatim to vožimo tkivo, retrakcijom povuče zid jednjaka i napravi proširenje divertikulum. Pogledajte, u ovom slučaju, zid divertikulum je od svih slojeva zida jednjaka, mukoza su mukoza, mišni sloj. Inače će ovaj divertikulum mali, jer je otvor mali i paralelan s osovinom jednjaka, zato je zapadanje hrane otežano. Epifrenički u nivou dijafragme mešovit po ovom mehanizmu. On je i pulsioni i trakcioni, zato može biti velik. Sjetite se, u patologiji kaže, može biti veličine dečje glave. Divertikulumi dovode do sljedećih posljedica. Hrana koja uleti u divertikulum stagnira, kreće trujanje. Evo mogućnosti za infekciju, za divertikulitis. A divertikulitis je vrlo neugodan, jer onda otvara mogućnost za perforaciju, rupturu. Pa kad se taj sadržaj razvije po medijastinumu, taj grozan akutni medijastinitis će malo ko da preživi. Sljedeća posljedica petorexora, do ovog se beže na 5 km. Sljedeća kompresija, to je sljedeća posljedica kompresija jednjaka i disfagija. Sad pogledajte zašto postoji disfagija. Ne toliko zbog zapadanja hrane u divertikulum, nego zato što veliki divertikulum komprimuje jednjak i sužava lumen. Kompresija medicinskih organa, ovo sljedeća posljedica. To je sindrom medicinske kompresije i regurgitacija sadržaja. Ne kažem povraćanje, u pitanju je vraćanje. Kompresija medicinskih organa, ovo sljedeća posljedica. To je sindrom medicinske kompresije i regurgitacija sadržaja. Ne kažem povraćanje. U pitanju je vraćanje sadržaja divertikuluma, jednjaka. Regurgitira se hrana koju uzete i pre nekoliko dana. Ajmo novi sindrom medicinalne kompresije. Čim nešto u medicinumu raste, a nije mu mesto, komprimuje sadržaj medicinum organ. I koji to znači? Zbog kompresije ezofagusa disfagije, zbog kompresije respiratornih puteva disne, zbog kompresije vene kave superior, venska staza glave vrata. Zbog kompresije frenikus imate paralizu dijafragme na toj strani, pa tačno vidite da u inspiru umjesto dijafragme ide na dole i da na gore. Mogući respiratorni problem. Zbog kompresije laringusa rekurusa koji se odvoja od vagusa i vraća gore u larynx promuklus i zbog kompresije očnog simpatikusa.
Sete se od pača od Sirijskog centra, idu simpatije, idu simpatička vlakna, pa idu kroz Miljetinu, pa će uskoro idu gore koku. Evo Horner sindroma. Mioze, ptoze, mjenoptalus. Zašto ptoze? Zato što u podizanju kapkan učestvuje samo levator potebre, nego i mali muskul starzel iz kog generuje simpatikus. E, kroz taj Horner isto za tebe cekao. Sindrom medicinalne kompresije. Prati, sve ekspanzivne medicinalne procese. Recimo, tumor. U medijestinumu. Tumor bronha, karcinom bronha, uvećanje limfnih žlezda, hočkini, tuberkuloza sa uvećanjem limfnih žlezda, tumor timusa, timom, onda velika aneurizma aorte, dijafragmalne, to jest, ove. Divertikulum jednjaka, tumori jednjaka. Zazvatate u koji gomili je raštih patoloških stranja. Vi imate iste simptome i znake. Sindrom medicinalne kompresije. To govori da nešto nije u redu, da nešto u medicinom uraste. Ajmo da. Ajmo da dijafragmalne hernije ili hiatus hernije. To je prelaz abdominalnih organa u toraks. Postoje četiri tipa dijafragmalne hernije. Klizajući. Šta je uzrok? Uzrok je slab hiatus ezofagije i dijafragme. Pošto je pritisak u abdomenu visok, u toraksu normalno negativan, eza, donji deo jednjaka, kardija i deo fundusa su u toraksu. Pa još bližu, gore dole. U inspiriju malo gore, u ekspiriju malo dole. Par ezofagijalna, opet je u pitanju slab hijatus ezofagije. Ali ovde, pored ezofagusa i kardije na normalnom svom mestu, deo fundusa ode gore u toraks. Kombinovno, zamislite paru ezofagijalnu koja bliže. I postoji urođena dijafragmalna hernija, jednostavno kratki ezofagus, ako ezofagus nije postigao svoju normalnu dužinu, ako nije izrastao, evo hiatus hernije, onda je donji deo, znači, jenjaka, kardija i pača želuca gore u toraksu. Šta su uzroci dijafragmalne hernije? Slabost dijafragme i proširenje hiatus ezofagije, to može biti urođeno, recimo oko polisaharidoze, opšte slabosti veziva, mišno tkiva, a može biti stečeno, aj sad u modi pucanje, prođe metak kroz dijafragmu i tako dalje, napravi rupu, a nema tu više regeneracije, da reparacije, da vezivo, to vezivo nikad neće moći tako, da bude tako čvrsto i lepo kao mišić. Drugi vrlo važan etiološki faktor je visoki intrauralni pritisak. Zato dijafragmalne hernije su česte kod gojaznih osoba, onda recimo osoba koja podižu velike terete ili recimo koja ima obstipaciju. Pa jel moraju stalno da jače koriste abdominalnu presu? Ajmo na posljedice dijafragmalne hernije. Kompresija torakalnih organa, recimo moguće neke opasne aritmije. Onda poremeći funkcije kardiozofagusnog spoja. Ajmo ovako da kažemo, šta sve normalno sprečava vraćanje sadržaja želuca u jednak? Sa što je reći cirkularna muskulatura kardije? Tačno, a to je samo jedan faktor. Drugi faktor je ovaj kisov ugao koji je normalno oštar. To je ugao između donje trećine jednjaka i početnog dela fundusa. Kada počne želuda da se puni, puni se fundus, i ako ovaj ugao oštar, dodatnom kompresijom od strane fundusa se sprečava vraćanje sadržaja želuca u jednjak. E sada, pogledajte kakav je si kisov ugao. Tu. E zato dolazi do refluksa, do vraćanja želudačnog sadržaja u jednjak. E sad, kako je to? Posljedice daje. Sluznica jednjaka nije namenjena, nije pripremljena da izdrži tako veliku kiselost. Evo peptičkog, hemijskog ezofagitisa i kasnije peptičkog ukusa jednjaka. Sve straši. I znači, zato dolazi do tog refluksa. Sad, šta je refluks? Refluks je ono što vi znate pod narodnim imenom gorušica. Nije to pravo povraćanje, nego to ono kad ostide vam se kiseli sadržaj malo vrati, ostite kiselinu, probutate i vratite ga nazad. To je stvari refleks gorušice ili pirozus. Nije to pravo povraćanje. Bogu te vidim. Idemo sada na poremeće motorne funkcije želuca. Ajmo sad na to. Kad govorimo o poremeće motorne funkcije želuca, nazvanima hipertonija, hiperperistalizam. Idemo na poremeće motorne funkcije želuca. Ajmo sad na to. Kad govorimo o poremećaju motorne funkcije želuca nazvanima hipertonija, hiperperistaltika, hipotonija, hipoperistaltika i vomitus povraćeni, ko najvažniji poremećaj. Hipertonija, hiperperistaltika može biti fiziološki, prijatna emocija, sve nam fino, odmah lepo radi parasimpatikus, kabasta hrana, zamislite pojedete kilo onih tvrdih zelenih jabuka, pa normalno da radi peristaltika jače. Funkcionalno pušenje, nikotin, povećava rad i ganglija simpatikus i parasimpatikus, znači skače na viši nivo i simpatikus i parasimpatikus, ali simpatikus jače u kardiovaskularnom, a parasimpatikus u digestivnom traktu. Neuroze normalno isto skače i simpatikus i parasimpatikus. Organska hipertonija. Evo recimo stenoza pilorusa. Ako imate stenozu, suženje pilorusa, muskulatura iznad suženja,
i opterećena dodatnim otporom. I kao i srcu, idu tonobilnu dilataciju, idu u hipertrofiju. A kad tad ide u iscrpljuću dilataciju, ista priča. Onda, može organska hipertonija da bude lokalna. To vam je lokalni spazam kod lezija sluznice. Evo zašto imate pozitivni znak prsta i postani znak pešanog sata kod peptičkog ukusa. Ukus je najčešće na maloj krivini. Čim nešto nije u redu sa sluznicom, ide refleksni spazam cirkularne muskulature u tom delu. I se pogledajte, kad vi ovaj želudac ispunite bariumom. Ovaj lokalni spazam pravi ovu incizuru koja vam ko prstom pokazuje da je ukus na maloj krivini. To je znak prste. Ako je taj lokalni spazam cirkularne muskulature izražen, e onda imate želudac kao u obliku pešanog sveta. E to je znak pešanog sveta. Posljedice hipertonije, hiperperistaltike su spastični bolovi grčevi, brža pasaža po želudac i hipertrofija muskulature sa kasnim dilatacijom. Hipotonija, hipoperistaltika, fiziološki, neprijatne emocije, depresija, kapitulacija, kada se i smanjuje aktivnost vegetativnog sistema, funkcionalno, dugotrajno iscrpljujuće bolesti s nadmjernim šaljenjem do kahekcije, zamislite neke grozne maligne tumore, metastaze, užas. Čovjek izgubi 30 kg, pa izgubi i spoljašnju skeletnu i unutrašnju muskulaturu, nema snage. Organska hipotonija, karcinom želuca, pogotovo skiros, one infiltrativne, znači lokalni patološki procesi, i iscrpljenje nakon hipertrofije kod stenoze pilulusa. Koje su posljedice hipotonije, hiperperistaltike? Stagnira sadržaj želuca, kreće truljenje, evo intoksikacije, usporeno praženje, kad vi ispunite želudac barijom tačom, vidite sporije praženje i povraćanje. Jer čim kreće, intoksikacija, to je stagnacija, truljenje, intoksikacija, nenormalni sadržaj želuca, jednostavno iritira sluznicu i ide povraćanje. Ajmo na povraćanje ili vomitus. Povraćanje od bramidni refleks, refleks, znači ima svoj refleksni luk. Ajmo imamo aferentni deo refleksnog luka, vektina u akni celog digestivnog trakta i abdomena, zato je povraćanje znak praktično svih poremećaja obolenja abdomena. Onda, može, mogu aferentni impuls idu senzitivnim, senzornim i kranjim nervima, kad taknete nešto gadno, vidite, umirišete nešto gadno i tako dalje. Centar u mendilu bogati u blizini jedra vagusa. Iz centra, kad je dovoljno nadržan, jurno eferentni impuls idu vlaknima vagusa, simpatikusa, frenikusom, spinalnim nervima. I šta se javlja? Antiperistaltika želuca, kardija se otvora, kontrakuje se dijafragma abdominalna muskulatura, zatvara se larynx, nazofarynx i opražnja želudačnog sadržaja. Iz centra impuls idu u ostale centre medulo bogate, respiratorni, vazomotorni i druge vektorne centre. Zatim imate karakterične promjene vektorno-nervnog sistema tokom povraćanja. Ako je povraćanje pravo, ako ima ceo refleksni luk, e onda ima tri faze. Prva faza, muka ili nauzeja. To je taj neugodni osjećaj, uzbledilo, znojenje, hipersalivaciju, tahikardiju, ahipotenziju, hiperventilaciju. Šta se događa? Stižu impulsi u centar, iz centra produžavaju ostale centre medulo bogate, ali još uvek centar nije dovoljno nadržan da bi jurnuli eferentni impulsi. Kada bude dovoljno nadržan i kad jurnu eferentni impulsi, evo drugi faz, povraćan. Vertigo, bradikardija, plač. Konačno, treća faza, olakšanje, euforija. Znači, ako je povraćanje pravo, ako ima sve tri faze, to jest ako ima ceo refleksni luk, ima sve tri faze. E razlikujte to pravo povraćanje, vomitus, gde postoji ceo refleksni luk i sve tri faze, od ezofagijalnog povraćanja, regurgitacije i od centralnog povraćanja. Pravo povraćanje ili vomitus. Ajmo tačno da kažemo, odakle sve mogu da potiču aferentni impulsi. Ovdje smo rekli onako globalno, vektina vlakna celog digestivnog trakta abdomena, senzitivni i senzorilni. Evo odakle mogu da idu. I ždreli, trigeminusom, glosofaringusom, vagusom, mehanički natrošaj, prst usta. I želuce, idu impulsi aferentni vlakni u vektivnom nervnom sistemu. Svaki nenormalni sadržaj želuce pravi povraćanje. Ovo je južno mehanički natrošaj, prst usta. I želuce, idu impulsi aferentni vlakni u vektivnom nervnom sistemu. Svaki nenormalni sadržaj želuce pravi povraćanje. Ovo je južnoamerička biljka, ipak kako an. Dražeš spuznicu, zato se i koristi za izazivanje povraćanja. Bakar se upad, krv, hemijske draži, malo pene za pranje sudova, aj stavimo malo pepela u kafu, madušćemo da ispovraćamo. Kaščica soli u čašu tople vode, madušće da ispovraćamo. Onda endotoksin, u remičnom gastroenteritisu imamo i povraćanje. A šta je vomitus matutinus? Redovno jutarnje povraćanje kod kroničnog alkoholičara. Zašto? Možete li zamisliti šta se sve preko noći ne nakupi u njihovom želucu? Kronični atrofični gastritis, propadanje sluznice, malo dobre hrane, mnogo duvana, alkohola, poremećaj svih tkiva i organa, hipovitaminoza, šta se sve tu ne nakupi? Pa zato alkoholičar ujutru kad se probudi, trči u kupatilo na povraćanje, onda je dobro jutro i počinje dan.
Оце, могу да иду аферент импулс из абдолних органа. Дистензия, компресия, иритация, било кога абдолних органа. Ređe иду из торакса, дилатация сърца, карикардитис и ращите медицинни процеси. Могу импулси потицати из осмокранулог нерва. Ево, запаление утрошен средни гук и до споврачен кинетоза, болести потовања. Могу ичи аферент импулси олфакториусом, оптикусом и глософарингиусом. Odvratni mirisi, ukusi, prizori, pa daju povraćanje. I skore, kad vi pomislite i setite se odvratnih mirisa, mirisa, ukusa i prizora, također daju povraćanje. Ezofagalno povraćanje i regurgitacija. Ovo je vraćanje sadržaja jednjaka, ne ide preko refleksnog buka i centra, nema sve tri faze. Ovo je vraćanje sadržaja jednjaka. Najčešće pri promjeni položaja tela, logično. Centralno povraćanje, direktni nadržaj centra za povraćanje. Kad? Kod visokog intrakranalnog pritiska, tumori, povrede mozga, centar za povraćanje vrlo vulnerabilan. Onda, kod egzoendotoksikacije, recimo morfin, heroin, direktno traže centar. Endotoksikacije, u uremi, na samom kraju, ide i centralno povraćanje, ne samo zbog uremičnog gastroenterita. Bakterijski toksini, recimo kod meningitisa, pridonose prvo visok intrakranalnog plus toksini. Ovo povraćanje ne ide preko refleksnog buka, nema sve tri faze, nema mučnine prethodne. Zašto? Jer ne dolaze impulsi postepeno u centar, nego odjednom nadrže centra i jurno eferent impulsi. I nema olakšanja i uporije postepeno. I ovo povraćanje ide bez obzira na sadržaj želucu. E sad kad vi pitate pacijenta da li mu bilo muka, on kaže bilo mu, a bilo postepeno. Nego pitaj da li bilo naglo odjedno. Koje su posljedice povraćanja? Ako je uporno i obilno, ma dehidratacija, hipovolemija do šoka i zbog metaboličke lokaloze i pada kalcijuma tetanije. Ilus je prekid pasaža u tankom crevu. Najčešće je u ilumu, i zato kažemo tako crevi, znači ilus u širem smislu podrazumeva prekid pasaže uopšte u digestivnom traktu. Može biti organski, mehanički, opturacioni, može biti funkcionalni. Organski, mehanički, opturacioni, veliki tumori, potpuno začepe luma creva, klupka parazita. Onda je adhezija. Zamislite, recimo, posle zapaljenja, recimo ovako adhezija, jednostavno stranguliš, pritisnu crevu, komatazama, kopojena. Onda inkarceracija adunnih hernija. Ukaštenje sadržaja kile uskim kilnom otvoru. Kod hernije postoji. Slevo mesto zida, najčešće abdomen, znači abdomen. To je kilni otvor. Postoji kilna kesa, koža, potkožno tkivo, ono nešto malo od mišića i fascije, periton. I postoji kilni sadržaj, alilni organ koji uleti. E sad, zamislite dete koji ima herniju. Odjednom se nakašlje ili kilni. Zbog skoka intravenoznog pritiska kilni otvor se proširi. Uleti još jedna crevna divka. A onda prestane da kašlje i kije. Kilni otvor se vraća nazad. Pritisne tu novu zapalu crevnu bijuku, ilus. Najteža posljedica hernije nije to što to izgleda grozno ružno, ko neka tumorčina sred abdomena, nego inkarceracija, ukrštenje i ilus. Volvu za vezivanje creva, invaginaciju, uvačenje na crevne bijuke u drugu. Isto daju mehanički organski ilus. Funkcionalni, spastički, akutna intoksikacija, ovo onda je žestok spas. Mogu reći i akutna intoksikacija opijatima, morfinom, isto pravi spastički ilus. Paralitički ilus, postoperativ. Šta radi hirurg kad operiše abdomen? Prvo otvori abdomen, to ono što se lepo zove laparotom. Ide druga faza eksploracije, mulja, creva, traži čovjek da nađe ono što ne valja. Jadna creva, spolna temperatura, pritisak, mehanička manipulacija, sve se šokira. Prestane sprovođenje i kroz nerve simpatikusa i parasimpatikusa, to je denervacija, nema tonusa motiliteta, nema sekrecije. Postoperativni ilus, paralitički ilus i normalno traje 2-3 sata posle operacije u abdomenu. Intoksikacija, one koji uvode u paralizu glatku muskulaturu, hipokalemija preko mukusa, koja je najčešće psihosomatska bolest. Mi razlikujemo više faze u razvoju. Prva, vegetativna faza. Uočava se labilnost vektornog sistema sa prevagom vagusa, parasimpatikusa. U stresovima malo jače radi parasimpatikus, recimo sklonost dijareje, iznojenje itd. Preucerozni stadij. Ovde hipersekrecija stalni odgovor na emocije stresova. Svaki jači stres, žešća emocija, vjere, osjećaj kiseline. Konačno ulazi u stadiju akutnog ukusa. U nekom stresu, u nekoj jakoj emociji doće do takve hipersekrecije da će doći do autodigestije, ali samo sluznice. E zato je moguća puna regeneracija. Ovo je reversibilno. Prođe emocija i stres, prođe hipersekrecija, ide puna regeneracija. Ali dok ne dođe do pune regeneracije, nekoliko dana dok traje ovaj ukus, on ima sve simptome i znake ukusa. Latentni stadijum može da traje godinama. Više puta se ponavlja akutni ukus. Konačno, ide u stadijum fiksnih promjena i reversibilno. Jer sad, u nekoj žešću emociji stresu došlo do takve hipersekrecije da je
zakačen i su mu koza i muskulni sloj. E, zato više nema mogućnosti pune regeneracije. Šta se događa? Poželjno vezivo buje, sadna i bočna. Pokuša da izvrši reparaciju, ali vezivo nije sluznica, nema zaštitnu sluz, ne može da se odbrine dati do pepečkog dejstva žalgočnog soka. I pogledaj šta se događa. Stalno sa dna i bočnog buja vezivo pokušava da izvrši reparaciju, a od ozgoga stalno izjedio kiseli infekcije. Vam sad jasno zašto se stepenasto širi, ide u širinu, ide u dubinu, zašto su pete mastivice. Konačno, ukus dostiže stadijum proničnog ukusa, ukusa kalozuma koji deformiše organ na kome se nalazi. Evo gomila komplikacije. Penetracija u susedne organe, probi. Da biste probio u kolon transversumi. To daje pretežak poremeće digestije i resorpcije direktno hrane i želuca u kolon. Evo perforacija u slobodnom trbušnom dublju sa peritonitisom. Sama perforacija se opisuje kao žestok udar nožem u abdomen, užasan bol. Onda maligna alteracija, interesantno, ulku želuca alteriše, dudenom nikad. On, kad ova nekroza napreduje, ili može doći do krvnog suda, evo krvarenje, hematemeza, melena. Ovo krvarenje mogu biti akutna i jaka, a mogu biti hronična, što kao posljedicu daje se tropenijsku anemiju. Sljedeća posljedica. Refleksni spaza na mjestu ukusa, dugotrajni spaz, one cirkularne muskulature u tom delu, dovodi do trajnog skraćivanja tog dela. Zašto? Ide reakcija veziva. Evo stenoze, deo ukus, znači će mala krevina, atrium, blizu pleurusa, pa to može dati sliku praktično stenoze pleurusa. Šta je osnovno kad je u pitanju ukus? Bol. Ima dnevnu i sezonsku ritmičnost. Dnevna ritmičnost u zavisnosti od uzimanja hrane. Rani bol, odmah nakon uzimanja hrane, se nalazi kod ukusa želuca. Tad je najkiseli sadržaj u želucu, tad je najjača od digestije. Kasni bol, 3-4 sata nakon uzimanja hrane, takozvani noćni bol, ako čovjek večera u 7-8, ovo se javlja oko 11-12, se nalazi kod ukusa dudenuma. Jer tad najkiseli sadržaj se pojavlja u dudenuma. Boli, hipersekrecija, autodigestija, distenzija i refleksni spaz. Boli locirano epigastrijum, zna se gdje za dudenum, zna se gdje za želudac. Zatim, bol ima sezonsku ritmičnost, pogoršanje u jeseni na proleće. Gomila teorija pokušava da objasni u sezonsku ritmičnost, očigledno da je najjednostavnije, najbliže istine. Ajde, kad su periodi akcije? Kad ljudi kreću u selitbe, krepčenje ili bilo šta? Ma jesen i proleće, leto, zima, mirni periodi, čuči tamo u vesi i ne brdaj. Onda, jesen i proleće su periodi promjena načina ishrane. Pa više stresova, više napora, pa normalno da tad ide, to je da tad proradi ukus. Drugi glavni znak povraćanja, pa logično, krvarenje, nekroze, pa logično da povraće. Krvarenje može biti okultno, kada ga moramo dokazati laboratorijski, Weber Lagel, ali može biti i manifestno, hematemeza, krv povraćeno sadržaju melena, crna stolica. Jer ako je krv dugo bila u kontaktu sa kiselinom, na ovoj stolica postaje crvena. Idemo na etiopatogenezu dijareja. Dijareja je ubrzana pasaža crvenog sadržaja. Bitna je tečna konzistencija PCS, a ne frekvencija defekacije, mada je najčešće i frekvencija defekacije povišena. Zašto tečna konzistencija? Čim sadržaj brže ide, manje resorpcije vode. Dijareje mogu biti funkcionalne i organske. Adimo šta se spada u funkcionalno. Psihogene. Evo kod jakih emocija u kojima parasimpatikus ima prevagu telesne manifestacije. Kod svih jakih emocija, stresova, ide na viši nivo i simpatikus i parasimpatikus, ceo vegetativni sistem. Ali, kod onih emocija u kojima dominira strah, zavisnost, jači je parasimpatikus, dijareje. U onim emocijama u kojima dominira agresivnost, bes, mržnja, simpatikus je jači. Zato kad se ide na ispit, može se dobiti dijareja. Kad ideš na ispit, se biješ sa profom, pokažeš ti njenu Boga njegovog, onda bi bilo obstipacija pri ispitu. I onda bi simpatikus bio jači. Simpatikus je jači. Zato kad se ide na ispit, može se dobiti dijareja. Kad ideš na ispit, se biješ sa profom, pokažeš ti njenu Boga njegovog, onda bi bilo obstipacija pri ispitu. I onda bi simpatikus bio jači. Endokrin. Dijareja prati hipertiroidizam. Zašto? Hipertiroidizam, hipermetabolizam, sve funkcije na višem nivou. Onda, nismo rekli endokrini da dijareja prati i morbusodisam. Zašto? Ili manja resorpcija glukoze prije dispepsije varenja. Dispepsije su najčešće funkcionalne dijareje. To su poremeći digestije uz neoštećenu sluznicu creva, uzrok je prejaka bakterijska aktivnost u kolonu. Razlikujemo dispepsiju vrenja i dispepsiju utrujenja. Dispepsija vrenja, šta je uzrok? Ogroman unos ugljenih hidrata. Mnogo više ugljenih hidrata unesemo sa hranom nego što imamo amiloličkih enzima za njihovu digestiju. Najčešće leti kod dece kad se predu voće kolače. E onda u kolon stiže prilično velika količina nesvrnih, neresorbnih ugljenih hidrata. Bakterije kolona, koli, lakis, erogena, šta radi sa ugljenih hidratima? Pokreću vrenje. Evo oslobađanja produkata vrenja, gasovi, primarno ugljen dioksid, aldehid. I evo kiselina, mlečna, butarna, sirćetna. Gasovi rastežu se i creva, kiselina direktno draže sluznicu,
rezultat je jača peristaltika. Dijareja, meteorizam, nadutost gasova, to je creva gasovima, flatulencija, otvore prozor. Peces je tečan, židak, penušav, kiseo, oštrog mirisa zbog aldehida, a mikroskopski očeva tamilo reju, zrnca nesvrnu skroba, dokazali ste dispepsiju vrenja. Prvi nekad unesemo mnogo više proteina nego što je kapacitet našeg digestivnog trakta da izluči proteolitički enzim. E, ovo su naše balkanske svadbe, gomila mesište. U kolon stiže veća količina proteina. Bakterije, koli, biocijanus, pokreću truljenje i oslobađaju se produkti truljenja. Gasovi, metan, amonijak, vodonik sulfid, indol, skatol, kadaverin, fenol. E onda, gasovi rastežu, crevo, ovi azotni toksični produkti direktno draže, jača peristaltika. Evo dijareje, meteorizmu, flatulencije. Peces tečan, tamno, mrk, alkalan, izuzetno smrdljiv, Bog da vi šta je ovo. Mikroskopski kreatore, nestrana mišna vlakna, proteini, defekacija eksplozivna zbog gomile gasova, i urinu je pozitivna indikanska reakcija, čim se više indola stvorilo, nešto se resorbuje, jedra je u slučaju zdravo, odrede detoksikaciju indikan urin. Gastrogene, funkcijne dijare, i ovde je funkcijni poremeće želodečne sluznice, ahili, nema želodečnog soka, hlorodonična kiselina i pepsin, e zato imamo defekt digestija proteina i zato ide dispepsija truljenja, ali jako su retke gastrogene. Dijare. Zašto? Jer ako ne radi kiselina i pepsin, pankreasni enzimi, tripsin i hemotripsin su u stanju da izvrše potpunu digestiju proteina. Pankreatogen. Kod insuficijencije ekstrazne funkcije pankreas, tako dispepsije i truljenje vrenja. Jer ako nema pankreasnog soka, imate poremećaj digestije i ugljenih hidrata i proteina. Organske dijare se sreću kod bezbroj patoloških stanja digestivnog trakta. Evo dijare kod akutnih hroničnih srednjih infekcija, salmoneloze, tifusku najvažnija salmoneloze, dizenterija, šigela, tuberkuloza, sifilis. Ma dijare je rezultat veće eksorcije ili prave procijete zapaljenske eksudacije i jače peristaltike zbog zapaljenskih toksičnih produkta. Onda, kod crenih parazita, lambrijaze, helmintijaze, kod intoksikacije, egzo, endo, uremični gastroenterokolitis, kongestija, svaka duža, venska staza, normalno daje dijareju. Zato dijareja prati hroničnu srčanu insuficijenciju i portnu hipertenziju. Hipovitaminoze, sedite se, pričali smo šta je pelagra, nedostatak vitamina PP, 3D sindrom, dermatitis, dijareja, demencija. Alergije. U okviru alergije imate dijareju ako je alergen ukritiv. Ali uz dijareju ćete naći eozinofil. I u krvi i u pecesu. Naćete veće lučenje sluzi. I neće dijareja biti jedina manifestacija alergijske reakcije. I bit će neka ospa, bit će neka astma, bit će još nešto. Posljedice dijareje su zavisne od intenziteta, brzine i dužine trajanja. Evo dehidratacije, acidoze. Znači, poremećaj vodenog trolikna acidobazilom teže. A hronične dijareje, stalne, pomalo, pa daju sindrom malabsorpcije, poremećaj osnovnih funkcija digestivnog trakta, mršavljanje, hipovitaminoze itd. Etiopatogeneza obstipacije. E, obstipacije su usporene pasaže crevnog sadržaja. Ovde je bitna čvrsta konzistencija fecisa, a ne frekvenca defekacije, mada je najčešće ona smanjena. Po mehanizmu, to mogu biti obstipacije usled abnormalne motorike kolona, a mogu biti rektalne, proktogene, gde je problem baš od samog distalnog dela kolona u rektumu. Ajmo na obstipacije zbog abnormalne motorike kolona. Motorika kolona, to je samo uzglatura kolona, može biti bez tonusa, atonična, može biti spastična. Kad imamo spasu? Česta i pretjerana upotreba laksansa. Ako se laksansi, lekovi koji se daju kod obstipacije, koristi suviše često i ako je spazma, kod trovanja, hronično trovanje olovom ide sa smanjivanjem dijareje obstipacije. Ako se laksansi, lekovi koji se daju kod obstipacije, koristi suviše često i ako je spazma, kod trovanja, hronično trovanje olovom ide sa smanjivanjem dijareje obstipacije. Ajmo na tonične. Mogu biti organske i funkcionalne. Organske. Slabost muskulature kolona, urođena. Evo recimo mukopolisaharidoza, opšte poremeće muskulature vezivima, sve slabo pa i ovo. Stečan, stare osobe, kaheksid. Obstipacija kod morbus hirschsprunga. Jednostavno zapamtite, ono što je kardiospazama, halazija za jednjak, to je morbus hirschsprunga za kolon. Odsustvo ili smanjena funkcija parasimpatičkih ganglija u distalnom delu kolona i rektumu. Evo, prevage simpatikus. Zato su sigma i rektum spastični, suženi, a iznad ogromna dilatacija kolona sa retencijom fekalnih masa. Funkcionalne atonične obstipacije. Ajde, jedemo samo hamburgere, malo bilnih ostataka, celulozu i pektine. Da ne pijemo vodu. Nedovoljni fizički rad, smanjena efikasnost muskulature abdomena, a i samo da sedimo po ceo Boži dan. Ili ako imamo neke operacije, da ste operisali slepo crevo ili tako nešto. A kad ne možeš da upotrebiš abdominalnu presu u WC-u, onda jako teško ide sa defekacijom. Naglo mršavljenje, kad čovjek izgubi
Od 20-30 kg izgubio ne samo spoljašnju, nego unutrašnju muskulaturu. Hipotiroza, obrnuta od hiper, ili sa obstipacijom. Simpatikotonija i psihogeno, šta smo rekli, emocije u kojima dominira mržnja, agresivnost, idu se prevagom simpatikusa, obstipacijom. Rektalne proktogene. Obstipacija usled lezije refleksnog luka same defekacije, samog refleksnog luka defekacije. Onda habitualna navika i mehanička obstrukcija u rektumu. Ajmo na prvo. Lezija refleksnog luka defekacije, zapaljenski procesi male karlice sa lezijom nerva, procesi same kičmene moždine sa lezijom centra, sakralni parasimpatikus S2, S3, S4, bočni rogovi, ili sa lezijom prednjih ili zadnjih korenula, tumor, zapaljenja, tabe, zorzali, stokliju, sifilise, treći stadiju, naročito napada zadnje senzitivne korene i rogovi. Obstipacija. Habitum. Ide usled negativnog uslovljavanja refleksa defekacija, često potiskivanja. Koji su razlozi? Stid, obavezu. Bol kod hemoroide. Kod ljudi koji imaju hemoroide, defekacije su jako bolne, onda podsvesno odlaže bol, potiskuje. A psihogeno kod dece, kad vidite dete sa obstipacijom, ajaj, pogledajte dobro tu porodicu, ne vole se. Jednostavno se ne vole. Dete upravo sa tom obstipacijom, odnosno sa odlaganjem defekacije, protestuje. Mehaničke obstrukcije u rektumu. Zamislite neki proces u rektumu ogluma. Jednostavno zatvori lume, ne može prođe proces. Karcinom, veliki hemoroidi. Posljedice obstipacije su zavisne od dužine trajanja, nelagodnost, glavobolje, autointoksikacija zbog truljenja, obstipacije potpune koje traje duže od 7 dana već mogu i život ugroziti. Idemo na poremećaje egzemne funkcije pankreasa, patogeneza pankreatitisa. Zanimaju nas ovdje 4 stvari. Prvo, insuficijencija pankreasa, pankreasna ahilija. Naša posljedica hroničnih pankreatitisa, procesa rašta etiologije koji parče po parče unište egzorni pankreas. Šta je rezultat? Nema pankreasnog soka. Rezultat je pretežak poremećaj digestije i resorpcije, steatorea, nesvojni lipidi u procesu, kreatorea, mišna vlakna u procesu, amilorea, zrnca skrob. Manje amilaze lipaze i u krvi u procesu urina, lovo ide i sedire. Pa imate pretežak poremećaj digestije i resorpcije. Drugo što nas zanima je akutni pankreatitis, akutna pankreasna nekroza. Sindrom prevremene aktivacije pankreasnih enzima, kada tripsin, kemotripsin postanu aktivni u pankreasu. Evo autodigestije nekroze pankreasa. Ali imamo zašto dolazi do prevremene aktivacije. Zbog uništenja normalno prisutnog inhibitora tripsina, lokalni poremećaj cirkulacije, lokalno zapaljenje, normalno izvodni kanalima pankreasa i u tkivu postoji te inhibitora. Ako se potroši i deaktivacija tripsinogen pređe u tripsin, onda sve krene lančano. Drugo, zbog oboljenja biljenog trakta sa prodorom žuči u pankreas, sad, teorija zajedničkog izvodnog kanala, žučnih i pankreasnih puteva je napuštena. Oni se sreću tek na nivou duodenuma, tek na nivou ampularne reke. Ajmo ovako, evo ovdje glave pankreasa, imamo ovdje ide žučni putić, tap, i evo ovdje vezike felea. Vidimo kako najčešće dolazi do prodora žuči u pankreasa, pankreatitisu. Krene kamen iz vezike fele i zatvori ductus cisticus. Staza žuči dovodi prvo do serozno zapaljenje vezike fele, to ne hidrops. Zatim ide pravi holecistitis. Mogućnost perforacije. Kako može da perforiše žučan kes? Može u slobodnu trbušnu duplu. Biljerni peritonitis. Može da penetrira u duodenum, u tanko crevo. To još naci. Kako može da perforiše žučan kes? Može u slobodnu trbušnu duplu. Biljerni peritonitis. Može da penetrira u duodenu, u tanko crevo. To je još najbolja varijanta, super, sve se izlije. A može da penetrira u pankreas, prodržući u pankreas, pankreatitis. Procesi duodenu i samog izvodnog kanala, koji dovode do staze pankreasnog soka, recimo karcinom ampularne regije, tako da također normalno daje stazu pankreasnog soka, potroši se inhibitor, kreće pankreatitis. Najčešće, do akutnog pankreatitisa dolazi posle ekscesivnog umešanja alkohola. Odemo na hirušku, pa tamo pitamo one ljude koji su preživjeli, imali sreću, šta su radili pre nego što im se pojavio pankreatitis, zaglavili sa drugarima u kafanu. U kafanu, ne u kafanu. Alkohol zatvara odjev sfinkter, a poveća pankreasnu sekreciju. Mnogo pankreasnog soka koji stagnira, potroši se inhibitor, kreće. Prelaze pankreasni enzimi od kivo pankreasa, tripsin, hemotripsin, sve je to aktivno. Evo autodigestije nekroze pankreasa, kamo sreće kad bi ostalo samo na ovom, nego nije samo to. Mada bi obilo dovoljno strašno, nekrotični produkti po krvi, tako da, nego. Ovi aktivni pankreasni enzimi prodiru u limfu i krvi. Šta je tripsin, hemotripsin, elastaza, kolagenaza, ma jedu proteine, jedu zidove krvnih sudova.
Sve. Krvarenje na sve strane, nekroz. Što radi lipaz? Cepka lipidi izdaja masne kiseline. Što radi amilaza? Cepka ugljeni hidrat. Pankresni zimi prodiru u limfu i krvi i prave teške, nekrotične i hemoragične promjene i u okolnim i udaljenim organima. Zamislite nekrotična, hemoragična ognjišta svuda. Šta su posljedice? Nekrotičnim produktima, nepodnošljiv bol. Zamislite tu groznu iritaciju peritonuma koji je posut ognjištima nekroze i krvarenja. Odmah reaguje refluksna muskulatura prednjeg zida abdomena žestokim refluksnim spazmom. To je taj defluks. Propusno povraćanje. Šta sve pridonosi dehidrataciji i šoku? Nekrotični produkti, intoksikacija, imaju vazilatorno dejstvo. Krvarenje, povraćanje. A što idu samo krvarenje, nego ne vidi dik. Protolitički enzimi će aktivirati koagulacijski sistem. Na pojedinim mestima stvara se gomila trombića bez ikakve veze, na drugim mestima šiklja krv. Tetanije. Zašto? Lipaza izdaje masne kiseline. Masne kiseline vezuju kalcijum u kalcijum sapune. Hipokalcemija na sve ovo još tetanije, samo to još fali. Na obdukciji, unutrašnje zidova krvne sudova bela zbog kalcijum sapune. Treće što nas zanima je cistična fibroza, četvrto Zoller-Gerelison sindrom, a to ćemo raditi u poremećima sekrecije. Digi si na malabsorpcije, etiopatogenezija. Sindrom malabsorpcije je poremeći osnovnih funkcija tankog creva, digestija i apsorpcije. Šta su posljedice? Neresorbne hranje materije dospevaju niže partije creva u kolon. I dispepsija vrenja, i dispepsija truljenja. Plus ovi nesvoreni sasici osmotski vezuju vodu. Diareja, obilna. Penuša zbog ugljenih hidrata, groznost navija zbog proteina, masna zbog lipida, pleda zbog kalcijum sapuna. Ima tis teatoreu i kreatoreu i onogoreu. Sve odajenu trajnu, kroničnu diareju i pothranjenost. Komplikacije, mršanje do kaheksije, pad odbrane, anemija, nema gože, nema vitamina, hipoproteinemijski edem, malo proteina, šta smo rekli, odmah pada i albumina. Hemoragijski sindrom, nema vitamina K, ostamalacija, nema ni vitamina D, ni kalcijum, ni fosfat. E sad, ne zaboravite, na ovu sliku treba staviti faktor vreme, progresiju i faktor intenzitet, pa te... Ajde. E sad. Ajde. Sjeti se kako normalno, ćelije krvi idu središnjom strujom. Zašto? Jer je električni naboj endotelnog kapilara takav da ih odbija. E sada, kod hipotermije kod nakolakrižnog šoka, dolazi do promjene tog naboja. I onda se reverzibilno agregiraju u zid kapilara. Rezultat je smanjenje broja leukocita u krvi. To je distribucijone. Ajmo na leukocitozi. Normalno, leukocit ima između 5 do 10 milijardi po litru. Evo leukocitne formule za odrasla. Neutrofila 60-70, bazofila 0 do 1. Eozinofila 1 do 4, limfocita 25-30, monocita 50. Kod dece su inverzni neutrofili limfociti. Kod dece limfocit ima 60-70, neutrofila 25-30. I kako dete raste, tako neutrofili dominiraju. Kad ima više od 10.000 leukocita, odnosno više od 10 milijardi po litru, tad govorimo o leukocitozi. Postoje fiziološki, novorođeća, trudnici. Kod veoma teškog grada i veliki stresova. Zašto? Veći tonus simpatikusa, ubacivanje depoa krvi u cirkulaciju. Rekli smo depo imamo proporcionalno više leucita i trombocita nego eritrocita. Inače, leukocitoza je vrlo retko znači. Sinhrono povećanje svih leukocita. Nema...